ste puta morali presjedati da stignete do željenog odredišta kada ste se odlučili po Europi voziti vlakom? Na usklađeni vozni redovi između zemalja Europske unije, različite karte za vlak i javni prijevoz. Sve to želi promijeniti projekt Rail for Sea. Hrvatska u projekt Rail for Sea uključena je putem HŽ putničkog prijevoza. Projekt Rail for Sea je projekt koji se odnosi na željeznice za jugoistočnu Europu. Mislim, šta to znači za Republiku Hrvatsku? To znači da kako povući što više putnika u željeznička čvorišta, kako privući što više putnika da se voze javnim prijevozom. A lot of main cities they don't have enough connection, especially by train connection. So this project tried to explain as possible to have more connection between the capitals of the main nations of the Southeast Europe. We will achieve very challenging and new results, like we will have integrated ticketing between the state railways and the public transport of Sofia, meaning that the passengers traveling with tram, trolleybus and buses will have now the opportunity to use also the railways on the territory of Sofia, which I understood is also an issue here in Zagreb, and you will also make such integrated approach for the public transport. The other results are that Sofia is now within, because of this project, is having new train connections between Sofia and Thessaloniki and Athens respectively, and from the winter we will have new connection to Budapest. U Zagrebu su trenutno aktivnosti, ne samo u Zagrebu, u cijeloj Republici Hrvatskoj su trenutno aktivnosti vezane za integrirani prijevoz. Integrirani prijevoz je znači korištenje više modova prijevoza u jednom prijevoznom kartom. I mi smo apsolutno uvjereni i sigurni smo da će ovo povećati priljev putnika, jer ako vi putniku omogućite znači korištenje javnog prijevoza, vjerojatno je zaočekivati da će manje se koristiti osobni automobili. Pa nekada je bila mjesečna karta koja je vrijedila izuzeti za HŽ. Ali to je ukinuto prije 2-3 godine. Što mislite o ideji da se to ponovno pokrene? Pa naravno da bi to bilo dobro. Da. Vrlo dobro ideja. Ja sam za to u svakom slučaju. Znači za ove iz Karlovca, Jaske, pa ja znam dolje iz Ivanića ili po ove god već ide u Zagreb, da svaki dan koji koristi, ja sam za to. This project, the beginning was quite difficult. At the end, the main partners, the main cities are quite good involved in, so at the end we are quite happy about it.